Na osnovu uredbe o energetskom ugroženom kupcu koja važi od 2016. godine, domaćinstva koje ostvare pravo na besplatne kilovat sate i kubike gasa dobit će umanjenje mesečnog računa za struju ili gas u zavisnosti od prihoda, broja članova porodice i površine domaćinstva. Besplatne količine struje ili gasa kreću se od 120 kilovata ili 35 kubnih metara do 250 kilovata struje i 75 kubnih metara gasa. Ukupno postoje četiri vrste zahteva koje naši sugrađani mogu da podnesu, to je sticanje statusa energetski ugroženog kupca koji koriste novčanu socijalnu pomoć u skladu sa zakonom o socijalnoj zaštiti, a to pravo su ostvarili preko Centra za socijalni rad. Ti korisnici uz samo podneto rešenje o sticanju ovog statusa na kružnom šalteru organa grada mogu da ostvare ovo pravo. Korisnici dečijeg dodatka ovo pravo mogu da ostvare tamo gde su i ostvarili pravo na dečiji dodatak u skladu sa zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom, a to je odeljenje za društvenu brigu o deci. Zatim na opštem obrascu sugrađani mogu da podnesu ovaj zahtev pod uslovima koji su uredbom utvrđeni u Gradskoj upravi za zdravstvenu i socijalnu zaštitu, odnosno na prijemnom šalteru organa grada. I četvrta kategorija naših sugrađana koja bez ikakvih uslova, osim da koriste medicinsko pomagalo na električnu energiju, mogu da ostvare ovo pravo, pritom nije bitan uslov broj članova porodičnog domaćinstva niti prihodi u porodičnom domaćinstvu. Tokom prošle godine pravo na besplatne kilovat sate iskoristilo je 2122 korisnika iz Kragujevca. Jedan od problema sa kojim se susreću ugrožene domaćinstva je i papirologija koja je potrebna za podnošenje zahteva gradskoj upravi. Ovo pravo se ostvaruje u skladu sa uredbom i u skladu sa zakonom o opštem upravnom postupku koji sada omogućava strankama da Gradska uprava za zdravstvenu i socijalnu zaštitu pribavlja sva neophodna dokumenta za ostvarivanje ovog prava, osim ličnih dokumenata, odnosno kopije ličnih karata i potvrde, odnosno poslednjeg računa za električnu energiju. Sva ostala dokumenta po službenoj dužnosti pribavlja Gradska uprava za zdravstvenu i socijalnu zaštitu. Preduslov za dobijanje besplatnih kilovat sati je da su uredno izmjereni svi prethodni računi. Od početka ove kalendarske godine do danas 634 Kragujevčana se prijavilo za povoljnosti koje omogućava uredba o energetskom ugroženom kupcu i svi zahtevi su odobreni.